Zvaničan izvještaj inspekcijskog tima Direkcije za hranu, zdravlje, analize i revizije Evropske unije mogao bi se očekivati za 3 sedmice, a sudeći prema preliminarnom, BiH će dobiti zeleno svjetlo za izvoz mesa i proizvoda od mesa peradi na tržište Evropske unije. Tokom 10-dnevnog boravka inspekcija je posjetila 4 kompanije kako bi provjerila da li funkcioniše cjelokupan sistem peradarstva u BiH. 2 klaonice, 2 prerade, možda smo čak mogli i manje, išli smo na sigurno, to je dio strategije, rekao bi dio taktike, tu taktiku smo mi osmislili, znači to je naša odgovornost, što manji broj, ali onih kvalitetnih kompanija, to je veća izvjesnost da ćemo u ovom poslu da uspijemo. Izbor kompanija u kojima je obavljen inspekcijski nadzor vršila je Kancelarija za veterinarstvo BiH u saradnji sa ekspertima iz Litvanije. 4 izabrane kompanije od prijavljenih 15 ipak još nisu spremne da izvoze na tržište Evropske unije, jer su kod njih uočeni određeni nedostaci u proizvodnji koji će se, kako je poručeno, otkloniti po dolasku zvaničnog inspekcijskog izvještaja. Kad dobijemo, kad Bosna i Hercegovina bude odobrena za izvoz peradi i mesa peradi i proizvoda od mesa peradi u Evropsku uniju, onda će Kancelarija za veterinarstvo donositi konačna rješenja i stavljati na listu kompanije koje ispunjavaju uslove. Znači, niko nije siguran i svi su sigurni ako ispunjavaju uslove. Nakon pilećeg mesa, prema najavama ministra Šarovića, pozitivan iskorak za BiH očekuje se i po pitanju izvoza svih vrsta mesa i hrane životinjskog porijekla u Rusiju.